Malo da umereno oblačno vreme danas u našem gradu. Nakon jutarnjih minus 1, tokom dana do 6 stepeni. Slab severozapadni vetar duva brzinom do 5 metara u sekundi. Vazdušni pritisak normalan 1011 milibara. Sutra će u Novom Sadu biti promenljivo oblačno, sa jutarnjom temperaturom od 0 i 5 stepeni u najtoplijem delu dana. Umeren vetar duvaće sa jugozapada brzinom do 6 metara u sekundi. Vazdušni pritisak će biti normalan 1010 milibara. Slede pretežno oblačni dani u Novom Sadu. U petak i subotu možemo očekivati i kišu. Jutarnje temperature u ovom periodu kretaće se od 0 do 12 stepeni, a maksimalne dnevne od 5, koliko će biti izmereno u naredna 3 dana, do 13 stepeni u ponedeljak. Biometeorološke prilike mogu izazivati uobičajene tegobe kod hroničnih bolesnika, astmatičarima i osobama sa oboljenjima srca se savjetuje opreznost. Moguće meteoropatske reakcije su bolovi u kostima i promenljivo raspoloženje.